Primarni cilj SDS-a bio je zadržati teritorije pod većinskom srpskom kontrolom u okvirima Jugoslavije. Posebno značajno je izdvojiti da se Karadžić nije libio javno upozoravati ili, preciznije kazano, prijetiti muslimanskom narodu u Bosni i Hercegovini. Tako je SDS bio u pročelju genocidne kampanje koja je rezultirala brojnim zločinima nad Bošnjacima, među kojima su prisilno zatvaranje ljudi u logore, masovna silovanja, otimačina imovine, a svakako i opsada glavnog grada Sarajeva. Nakon hapšenja 2008. u narednim je godinama pred Međunarodnim sudom za bivšu Jugoslaviju Karadžić osuđen na doživotnu kaznu za ratne zločine, zločine protiv čovječnosti i genocid. Kada je najavljen referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine, Karadžić je Miloševiću kazao: "Ne znam kako će se na nas odraziti taj njihov referendum, ali mi smo ovdje rekli ali, da, juče smo rekli, razgovora više nema, ako ćete vi da idete s platformom, sa ustavom i sa referendumom, mi to ne, tu nema razgovora. Događaj će vas preticati i vi više nećete moći Bosnu prepoznati za 10 dana i to je stvarno tako. Ja zadržavam naše ekstreme žestoko, ali sada ako oni krenu u proceduru sa platformom i sa ustavom i sa referendumom, nema razgovora, Bosne nema, ne može je niko prepoznati, neće je moći prepoznati, tu nema, ne mogu ja da zadržim ljude." U razgovoru s Gojkom Đogom Karadžić jasno kaže kako Srbi neće pristati ni na šta drugo osim ostanka u Jugoslaviji, odnosno u srpskoj državi, i da će na to Bošnjake natjerati silom ili ih istrijebiti. Razgovor je vođen 12.10.1991. godine. Ma oni moraju da znaju, čovječe, a oko Sarajeva ima 20.000 naoružanih Srba, pa to nije normalno, pa oni će nestati. Sarajevo će biti Karakazan u kome će izginuti 300.000 muslimana, oni nisu normalni. Ja ne znam, ja ću sa njima morat otvoreno da govorim. Ljudi, nemojte se zajebavati, u Bosni i Hercegovini ima 300-400.000 Srba naoružanih, šta vi mislite? Plus je tu armija i tehnika i sve to. Šta vi mislite da se možete, da se ocijepljujete kao Hrvatska? I oni bukvalno idu. Nama su juče rekli na tim našim pregovorima između sjednice Skupštine, suverena Bosna znači nezavisna Bosna. Karadžić nestajanjem Bošnjaka prijeti već početkom septembra 1991. u telefonskom razgovoru s Momčilom Krajišnikom. Znate li vi da ćete u svemu tome nestati? Nestaćete, čovječe, nestaće i nas dosta, ali će vas potpuno nestati. Nestaće mu i Bosne i muslimana ako se bude ratovalo. Za 2-3 dana će Sarajevo nestati i bit će 500.000 mrtvih. Za mjesec dana u Bosni i Hercegovini nestaće muslimana. Srbi će se reducirati, Hrvati će najviše tu sigurno profitirati. Sarajeva i Bosne i Hercegovine nije nestalo, ali je Karadžić završio iza zatvorskih rešetaka.